Dobroveče, poštovani gledalci, vi pratite Kraljevačku hroniku na nacionalnoj televiziji Melos. Moje ime je Emilija Pavić, a pre samog početka pogledajmo koji su to događaji obeležili dan. Radovi na izgradnji mosta u Ribnici u završnoj fazi. Polumaturanti danas i sutra polažu probni prijemni ispit. Gojaznost sve zastupljenija kod mlađe populacije. U Kraljevačkoj hronici saznajte značaj i delotvorno dejstvo maslačka. Radovi na izgradnji mosta na Ribnici su u završnoj fazi. Očekuje se da će ova investicija vredna oko 14 miliona dinara biti završena u drugoj polovini maja. Most na Ribničkoj reci je bio jedan od 17 na teritoriji Kraljeva koji su pretrpeli veće oštećenja usled poplava koje su bile 2014. 2016. 2017. godine. Do sada je izgrađeno ukupno 14, od kojih je 11 sanirano preko programa Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima. Ovaj most je inače raspona 17,5 metara između lukova, ukupne dužine negde oko 23 metra. Vrednost mosta je oko 14 miliona dinara. Tu bilo ulaganje sredstava i sa mesne zajednice? Da, mesna zajednica je pokrenula inicijativu, jer ovaj most je srušen u poplavama. Oni su odmah reagovali, skupili su peticiju, ovde su izašle inspekcijske službe i konstatovali smo da taj most mora da bude ponovo napravljen. Oni su svu tehničku dokumentaciju pripremili, znači radi se o jednoj vrsti partnerstva sa gradom, što je veoma pozitivno u ovom trenutku. Zanimljivo je da Stari most koji je završio svoju misiju na spajanju dve obale na ovoj lokaciji će dobiti novu ulogu. Imaće i dalje svoju funkciju, bit će predat mesnoj zajednici Kamenica koji će ga sigurno upotrebiti u najbolje svrhe, jer nam u gornjem toku reke Ribnice nedostaje par prelaza baš prema staračkim domaćinstvima koji će to rado iskoristiti. Radovi na izgradnju novog mosta su već trebali da budu završeni, ali zbog nemogućnosti rada usled lošeg vremena u proteklom periodu su produženi. Trebalo bi da počne da funkcioniše u drugoj polovini maja. Učenici osmih razreda danas su u njihovim osnovnim školama u celoj Srbiji počeli polaganje prijemnog ispita. Po rasporedu na dnevnom redu je danas bio test iz matematike, a sutra će se polagati kombinovani test i test iz srpskog jezika. Osmaci se već uveliko spremaju za polaganje prijemnog ispita. Danas i sutra, kada je po školskom kalendaru organizovan probni prijemni, mogu da provere koliko su gradivo i savladali. Danas se polaže test iz matematike. Na teritoriji Raške, Vrnjačke banje i Kraljeva ukupno će polagati probni završni ispit 1457 osmaka, a na teritoriji Kraljeva 1333 osmaka. Sutra, u subotu, 14. aprila, mali maturanti će polagati probni završni ispit, odnosno test iz srpskog jezika u 9 sati, a kombinovani test u 11.30 sa pauzom od pola sata između dva ta testa. Kombinovani test polagaće iz 4 predmeta, biologije, hemije, fizike, istorije i geografije. Ovaj test je prilika za male maturante da osete atmosferu završnog ispita i da provere svoje znanje sve do završnog ispita kada će polagati pravi test. Po preporuci Ministarstva prosvete rezultati sa probnog prijemnog se ne objavljuju. Za završni ispit koji sledi 18., 19. i 20. juna, sistem bodovanja je izmenjen u odnosu na prošlu godinu. Prošle godine ukupan broj bodova na uspehu koji su nosili škole iznosio je 60 bodova, a na testovima 40. Od ove godine je izmenjen način bodovanja, tako da će učenici na završnom ispitu postići najveći broj bodova 40, a na uspehu i škole 60. Može se očekivati, kažu u Ministarstvu prosvete, da promena odnosa broja bodova sa završnog ispita iz osnovne škole će pomeriti prag za upis u srednje škole, ali neznatno, možda za poen 2. Gojaznost je postala jedan od najozbiljnijih izazova za zdravlje stanovništva, a prema brojnim istraživanjima sve je češća kod mlađe populacije. Više kilograma utiče na pojavu hroničnih bolesti, a da bi se to sprečilo, potrebno je da se mladi fizički aktiviraju i da povedu računa o ishrani.
Gojaznost kao bolest novog doba sve je češća pojava među mlađom populacijom. Prekomereno korišćenje računara, tableta, telefona dovodi do toga da deca sve manje vremena provode igrajući se napolju, pa ukoliko se ne bave sportom, oni nemaju na koji način da potroše višak unetih kalorija. Ishrana je najveći faktor, znači da kažem i u sportu ishrana je 80% nekog našeg rada. Znači ne možemo da postignemo neke rezultate čak i kada smo dosta aktivni, a da pritom ne odimo računa o ishrani. Borba sa gojaznošću zahteva ogromno strpljenje i upornost, jer je veoma teško promijeniti loše navike u ishrani, pogotovo u današnje vreme kada nam je brza, a ujedno i nezdrava hrana sve dostupnija. Zbog toga bi roditelji trebali da nađu način da motivišu svoje dete da se fizički aktivira. Ako dece predlažem, na primjer, od nekog najmanjeg uzrasta da se krene od neke gimnastike, plivanja, pa kasnije kako dete hoće. Ja insistiram na tome, na primjer, da dete bira ono što će da vežba, jer tako će ostati tu. A ne roditelj da zaceni, ja hoću da mi dete trenira karate, možda to dete ne voli karate. Znači, deca treba da biraju, ali svaka aktivnost će im pomoći u skidanju kilograma. Jedan od možda najboljih sportova pomoću kog se postiže disciplina kod dece je aikido, jer je on veština uz koju se gradi duh i telo. Ova veština podrazumeva da se deca nauče pravom držanju, da izgrade jak stav i steknu kondiciju. Također, zbog energičnosti koju iziskuje, doprinosi i gubitku kilograma, ističe naš sagovornik, trener Nikola Veselinović. Deca školskog, a posebno ona pubertetskog uzrasta, ostaju gojazna i u odraslom dobu, što dovodi do češće pojave hroničnih bolesti, poput dijabetesa i kardiovaskularnih bolesti, a sport je najbolja preventiva kako do ovih bolesti ne bi došlo. S ponosom vam predstavljamo novi sportski objekat u Kraljevu, najsavremeniji te vrste u Srbiji, Balon salu Titan. Gde se nalazimo? U Borićima, kod škole Braća Vilutijević. A osim najmodernijih balona za mali fudbal sa svakodnevnim terminima za rekreativce i profesionalce, Titan vam nudi i brojne druge sadržaje. Pino kafe sa prelepom baštom i dečju igraonicu Loptica sa timom vaspitača, animatora i saradnika za čuvanje dece. U Loptici su rođendani nezaboravni. Za buduće fudbalske asove u toku je upis polaznika internacionalne škole fudbala za decu uzrasta od 6 do 12 godina. Rad sa decom vodi stručni tim profesionalnih trenera sa licencama UEFA. Za sve informacije za upis dece u internacionalnu školu fudbala na telefon 069 25 87 801. Balon sala Titan, Kraljevo. Uspon tehnika na novoj lokaciji bliže vama, u kamenoj zgradi preko puta Lesnine do Supa. Najbolji i najpovoljniji izbor laptopova, kućnih računara i računarskih konfiguracija po vašoj želji, mobilnih i fiksnih telefona, televizora, ekskluzivna ponuda GoPro Action kamera i prateće opreme, veliki izbor malih kućnih aparata i bele tehnike, servis računara. Kompletna podrška za radnje i preduzeća, od servisa računara, programskih rješenja do iznajmljivanja multifunkcijskih kolo štampača po najpovoljnijim cenama. Uspon tehnika, vama na usluzi. Dok je za neke maslačak samo običan dosadan korov, bolesnim ljudima može služiti kao lek. Lekoviti su mu koren, stablo, listovi i cvet, a najblagotvorniji je za jetru i kosti. Maslačak cveta od marta do maja, a oni koji ga beru treba da znaju da se listovi sakupljaju pred cvetanja, stabljika u toku cvetanja, dok se koren vadi u proleće i u jesen. Kao lek maslačak se prvi put spominje u zapisima arapskih lekara, i to još u 11. veku. Kada je u pitanju delotvornost ove biljke, koren je možda čak i najzdraviji, ističe naš sagovornik. Pored korena, list. I može najbolje brati tada kad još nema ovog cveta. E onda je on Boži dar u našem stomaku. A onda treće, kad se pojavi ovaj cvet, dobar je za pčelu, ali dobar je i za nas. Naše bake su nekada pravile, znači, med od ovoga. Pored toga što se od njega može napraviti med, on se može jesti i živ. Upotrebljava se za salate, pravljanje sokova, džemova.
zbog obilja pelina, cinka, flavonida, B vitamina, kalijuma, vitamina C i gvožđa, on posjeduje snažna protivupalna svojstva, a pomaže i u obnavljanju jetre. Kao široko rasprostranjena biljka može se naći gotovo svuda, međutim kada se bere, treba se brati isključivo u prirodi, a ne pored prometnih saobraćajnica gdje je izložena izduvnim štetnim gasovima. Tako da oni koji se odluče da iskoriste maslačak na pravi način, mogu da spoje lepo i korisno. Odu na pašnjak ili na planinu, uživaju u proleću i netaknutoj prirodi kojom je naš kraj obdaren, a ujedno i uberu ovu prolećnu delotvornu biljku. Obaveštavaju se roditelji dece koja su rođena u periodu od 1. marta 2012. do 1. marta 2013. godine da osnovna škola 4. Kraljevački bataljon počinje s upisom dece u pripremni predškolski program od 12. februara 2018. godine. Upis je svakog radnog dana od 9 do 13 časova kod sekretara škole. Roditelji su u obavezi da prilikom upisa ponesu izvod iz matične knjige rođenih za dete, potvrdu lekara o psihofizičkoj spremnosti deteta za upis u pripremni predškolski program i očitane lične karte oba roditelja. Duhovni centar od 28. aprila do 3. maja organizuje pokloničko putovanje do Ostrva Egine i poklonjenje moštima Svetog Nektarija Eginskog, svetinjama Atine Evije i poklonjenje moštima Svetog Jovana Ruskog i svetinjama Soluna. Prijave putem telefona 036 324 353. Gradska uprava grada Kraljeva obaveštava građane da je stupanjem na snagu zakona o stanovanju i održavanju stambenih zgrada predviđena obaveza registracije stambenih zajednica, bivše stambene zgrade, kao i pravnih lica. S obzirom da se do 12. decembra 2017. godine, što je bio krajnji rok za registraciju stambenih zajednica, nisu sve registrovale, potrebno je da se neregistrovane stambene zajednice registruju. Registracija stambenih zajednica sprovodi se u gradskoj upravi, u odeljenju za urbanizam, građevinarstvo i stambeno-komunalne delatnosti, u kancelariji broj 5. Zahtev za registraciju stambene zajednice može se preuzeti u ovoj kancelariji ili na zvaničnom sajtu grada Kraljeva. U skladu sa svojim zakonskim ovlašćenjima, komunalna inspekcija, odeljenje za inspekcijske poslove gradske uprave, počev od 1. februara 2018. godine, vršit će nadzor nad primjenom odredaba zakona o stanovanju i održavanju stambenih zajednica i u skladu sa istim nalagati rešenje vlasnicima posebnih delova zgrada da formiraju stambene zajednice i organe upravljanja. Ukoliko vlasnici posebnih delova zgrade ne postupe po rešenju, komunalna inspekcija će podneti prijavu za sprovođenje postupka uvođenja prinudne uprave. Za neregistrovane stambene zajednice zakonom je predviđena novčana kazna od 50.000 do 2 miliona dinara, kao i za fizičko lice, kao vlasnika posebnog dela zgrade u odnosu od 5.000 do 150.000 dinara. U Kraljevu na za vikend očekuje toplo, ali delimično oblačno vreme. U nedelju su mogući kratkotrajni pljuskovi. Minimalna temperatura će biti od 8 do 10 stepeni, a maksimalna 26 stepeni. Na samom kraju podsjetimo se još jednom događaja koji su obeležili dan. Radovi na izgradnji mosta u Ribnici u završnoj fazi. Polumaturanti danas i sutra polažu probni prijemni ispit. Gojaznost sve zastupljenija kod mlađe populacije. U Kraljevačkoj hronici saznajte značaj i delotvorno dejstvo maslačka. Hvala vam na pažnji, prijatno večer.